Pilot koji je upravljao avionom koji se srušio kod Batajnice je poginuo. Telo jedne osobe nađeno je u kukuružištu kod Batajnice gdje se srušio avion. Nezvanično pilot je zatražio pomoć. On je navodno rekao da mu ne rade komande i to svega nekoliko minuta od poletanja. Policija je prijavu dobila u 12:15. Nezvanično pitanju sportski avion. U toku je gašenje požara. U pitanju je ultralaki avion. Srušio se pre sat i po nakon poletanja sa aerodroma 13. maj kod Zemun polja. Odmah nakon nesreće, odnosno gubitka kontakta sa letelicom, Spasaročko koordinacioni centar direktoranta civilnog vazduhoplovstva uzbunio je helikoptersku jedinicu MUP-a Srbije koja je poslala dežurni helikopter u pretragu.